vjerovanju u Allaha Đelešanu. Rekao sam malo prije, mi imamo problema jer smo odrasli u tom nekom komunističkom sistemu gdje je ulagano mnogo sredstava da se u ljudima ubije klica vjeri. Pa je došlo se sa teorijom da je čovjek nastao od majmuna. I vidite, na kraju krajeva i danas imate ljude koji su pod navodnim znacima učeni. Učeni koji širi razno razne neispravne stavove. Ljudima treba pojašnjavati da se ne smije vjerovati u horoskop. Treba im pojašnjavati da se ne smije ići na turbeta, da nema turbeta u islamu. Treba im pojašnjavati da se ne smije Allah psovati, niti poslanik, niti vjera ismijavati, niti neko ko ima plašt ili ogrtač vjere, ne smije se baviti sa sihrom. I ako se za nekog sazna da se to treba odmah sankcionisati, ljude treba učiti ispravnoj vjeri. Vjerovanju u sudnji dan, koliko imate Bošnjaka, kaže, koje se otuda vratio? To je, braćo moja draga, negiranje stotine ajeta, stotine hadisa Božijeg poslanika. Ali siromah ne zna, nikoga nije podučio, ali je zato bitno dođi na Lejletul Berat, Lejletul Ozgor, Lejletul Ozgor, Lejletul Vako, Lejletul Nako, dođi na tri mevluda godišnje za 27. noć, dođi na Teraju, ideš u džennet, paša, ne merete zaustaviti 16 tenkova. Poduči ga da mora klanjat, da ne smije kupovat horoskop, da ne smije ići na koridu, da ne smije ići na koncerte, vakar počeli sa sela malik ili bez sela malik, ne smiješ, haram! Jasno, glasno, samo se tako možemo spasiti, tako mi Allaha, naša lađa toni. Koliko su nam krila Bosne srezana, gdje su bile granice Bosne nekad, gdje su sada? I mi, Allah, mi imamo vremena za Facebook, i za utakmice, i za zezanciju. Imamo vremena da se poigrajemo s istinom. Mi istini moramo gledati u oči. Mi ljudima moramo kazati istinu. Ako smo 50 godina naplaćivali mevlude i hatme, dok nisu možda imali tada efendije plate od onog komunističkog sistema, danas imaju plate, više se to ne uzima. To je igranje sa ljudskim mozgom. Od toga nema koristi ni onaj ko uči, ni onaj koji plati, ni onaj kome je naučeno. Ništa. Ali ima korist neko da od 10 hatmi možeš kupiti sebi dobro auto. Calling you to come home again. Allah is...